Prema posljednjem preseku, u Srbiji je od posljedica koronavirusa preminulo 15 ljudi. Testirano je 12.547 uzoraka, od kojih je na virus pozitivno 2.000. Na respiratorima je 141 pacijent. Beograd i dalje ima najviše novozaraženih, sa 626 potvrđenih novih slučajeva. Na drugom mestu je ponovo Vranje sa 127 novozaraženih, sledi Novi Sad sa 100 novoobolelih. Kruševac ima 70 novih slučajeva, Kragujevac 66. U Nišu je registrovano 58 novo zaraženih osoba, Kraljevu 44, a Jagodinci 40. Užice beleži 34 nova slučaja zaraze, Pančevo 32. U Aranđelovcu i Šapcu ima po 30 novo obolelih, dok je u Subotici njih 24. Vršac, Paraćin i Kula imaju po 22 pozitivna, a Valjevo 21. U Raškoj je zabeleženo 20 novo obolelih. Od početka epidemije od posledica koronavirusa preminule su 4183 osobe.